Predsjednik vladajuće partije Gruzinski san Demokratska Gruzija Irakli Kobanhidze saopštio je da ukrajinske vlade ne mogu da sakriju želju da se Gruzija uvuče u vojni konflikt u Ukrajini. Predsjednik Irakli je predložio da se sprovede referendum kako bi se razjasnio da li narod podržava stav trenutne vlade da se ne otvara drugi front na teritoriji zemlje, prenosi Sputnik na Telegramu. Nažalost, visoki činovnici ukrajinske vlade ne mogu da sakriju želju da se u Gruziji otvori drugi front i da se Gruzija uvuče u vojni konflikt u Ukrajini, izjavio je Kobanhidze. Najverovatnije je to poruka i društvu. Možemo da sprovedemo anketu, referendum i pitamo ljude da li žele da se drugi front otvori u Gruziji. Možemo da ispratimo ono što će ljudi reći. Vidjet ćemo, neka narod donese odluku u vezi sa tim, da li se slažu sa zvaničnicima ukrajinske vlade ili sa nama, naveo je on.